Zimska patrola, akcija pomoći meštanima udaljenih staroplaninskih sela, nastavljena je i ove godine u organizaciji Radio kluba Pirot u saradnji sa Gradskim štabom za vanredne situacije i organizacijom Crvenog krsta. To je već tradicija. Mi svake godine, kada eto bude problem sa komunikacijom sa ovim malo zabačenim selima, naša želja je da, pošto eto imamo mogućnost sa prijateljima i drugarima i prijateljima kluba, da terencima, terenskim vozilima budemo možda prvi ili među prvima koji obilaze ta sela. U saradnji sa Gradskim štabom za vanredne situacije, sa Crvenim krstom, konkretno iz Gradskog štaba sa gospodinom Sretenom Saovim, obilazimo ta sela. U ovim selima uglavnom su staračka domaćinstva. Spisak najugroženijih dali su predsjednici mesnih zajednica koji najbolje poznaju prilike na terenu. Evo konkretno prekjuče smo bili u selima Orlji Bazojk. Nosili smo 11 paketa, što hemijskih proizvoda, što hrane i osnovnih potrepština za ljude koji su gore ugroženi. Obilazili smo po spisku njihovih predsjednika mesnih zajednica najugroženije osobe, najugroženije ljude, ljudi koji se teško snalaze, koji možda nemaju nikog od rodbine, tako da smo i tu zimsku patrolu, da kažem, uspešno odradili za ovu godinu. Božić dodaje da osim ovih patrola, članovi kluba prate i situaciju na autoputu i izveštavaju o eventualnim nezgodama i zastojima.